Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivo, samilosno. Zatim čovjek kada sazna ovo ime i spozna da je Allah tebareke ve teala pokoritelj, treba da on uzme udjela u tom imenu. Kako? Da ovlada svojim prohtjevima, svojim strastima. Znači, svaki od nas ima nagon, ima vesvese, ima šetana koji došaptava, nekada više, nekada manje. Koliko se čovjek udalje od vjere, toliko više ima šetana oko sebe. Čovjek treba da, znači, trudi se da on bude taj koji će vladati svojim tijelom, svojim mislima, a ne da budu to vesvese šetana i njegovo dejstvo. Kako? Prije svega učenjaci kažu tako što će puno govoriti i činiti teubu Allahu tebareke ve taala, se kaje, da traži oprosta i istikfar od Allaha tebareke ve taala. Čovjek koji se iskreno pokaje i čini istikfar, Allah tebareke ve taala mu daje moć. Jer kaže poslanik, neće čovjek činiti uvijek melezime istikfar, ko bude, znači, često, stalno učio istikfar, Allah će mu dati izlaz iz svake situacije. Znači, koliko god čovjek bude potišten, koliko god bude teško, koliko god bude, znači, u teškoći, Allah Đelešanu će mu dati izlaz onog trenutka kada mu se bude vraćao, te obučinio istikfar, od Allaha tebareke ve taala tražio oprost za grijehe koje je činio. Čovjek nije, znači, taj koji ne čini, svaki od nas čini grije, neko manje, neko više, ali svi mi činimo. Zatim, učenjem euze utječe se i traži zaštitu od Allaha tebareke ve taala, od koga? Od prokletog šetana. Nemoj jedan put da kažeš, govori gdje god ideš. Sad na ulicu kad izađeš, habibi, ko te dočekuje, ko ti došapta, pogledaj, vidi, de, to, sve je to šetana. Utječi se i traži zašto od koga, koji je el-kahar, pokoritelj. Šta će šetan? Inne kejde šeitani kane daifa. Zaista su spletke šetana slabe. Inne kejde hunne. A spletke žena su azim, azima. Znači velike, krupne. Zato traži utočište u zaštitu od Allaha tebareke ve taala, od spletki šejtana i spletki žena i svih tih vesvesa koji danas, kako nam prilazi ljeto, sve više i više će biti. Ne možeš proći, ne vidiš reklamu. Traži od Allaha tebareke ve taala zaštitu, da te sačuva, da te sačuva i pogleda i svega onoga što nije u redu, što se kosi sa šerijatom. Zatim, traženjem i traganjem za korisnim znanjem. Šta će ti to, znači, prouzrokovati? Kakva je to zašta? To ti je zašta, habibi, zašta od šubhi. Od sumnji koji danas ima toliko da se ne može prebrojati, niti zamisliti, niti pomisliti. Učenjaci nas kažu da nije bilo više šubhi kod danas u vjeri. Mnoštvo sekti, mnoštvo onih koji pozivaju, koji pojašnjavaju din i vjeru, a kad pogledaš u suštinu u njihovo stanje, svi imaju more šubhi. I ova šuba kada uđe u tvoje srce, teško ti je izbaciti. Teško ti je izbaciti. Jedno što je može izbaciti, što može pročiti i očistiti tvoje tijelo, jeste ispravno šerijatsko znanje, kako su ga shvatili selefi, kako su ga shvatili ashabi, tabini, koji su bili na njihovom putu. Do sudnjeg dana, znači do današnjih dana, svi oni imaju senede, svi oni imaju lance do njih, kako je ko uzimao znanje i kako se to znanje prenosi. I hvala Allahu, nikada vrijeme ne, znači, ne postoji, niti se dešava situacija da u tom vremenu, u tom, znači, u tim trenucima ne postoji učenjaci koji su na onome na čemu je bio Allahov poslanik i ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem.